Tradicionalni kros RTS-a kroz Srbiju održan je danas 22. put u brojnim gradovima i opštinama Srbije, a na njemu je učestvovalo više od 300.000 predškolaca i učenika osnovnih i srednjih škola. Prema rečima ministra prosvete i nauke Žarka Obradovića, osnovna svrha krosa je promocija sporta kao osnova zdrave ličnosti. Cilj nam je da deca budu zdrava i neguju vrednosti u kojima će zdravlje biti primarno, rekao je Obradović. Kros RTS-a održan je i u Svrljigu, a uprkos lošim vremenskim uslovima odazvao se veliki broj dečaka i devojčica. Generalni pokrovitelj krosa je Ministarstvo prosvete i nauke.